Delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Radovan Kovačević prije glasanja o izmjenama zakona o PDV-u rekao je da je politički stav iz Republike Srpske da se ne usvaja nijedan zakon dok se ne usvoji zakon o Ustavnom sudu BiH, te da samo iz tog razloga neće usvajati zakone. To je nakon sjednice obrazložio i predsjedavajući Doma naroda Nikola Špirić. Bila su tri prijedloga zakona, dva u drugom čitanju, jedan u prvom čitanju. Zakoni su ostali u proceduri, ali mi klub delegata iz Republike Srpske ostaje na principima zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske i predstavnika stranaka većine na nivou institucija Bosne i Hercegovine koji su rekli da zakon iz 14 prioriteta neće biti u proceduri, da zakoni neće biti u konačnici završen dok ne budemo imali prijedlog zakona o Ustavnom sudu i zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH odbacio je danas prijedlog zakona o izmjeni zakona o porezu na dodatnu vrijednost što se odnosi na povećanje granice za registraciju poreskih obveznika sa 50 na 100 hiljada km. Osim zakona o PDV-u imamo još tri zakona, ali zaista ne vidim suštinu. Konstantno savjet ministara, ministri izlaze i govore kako snažno rade na reformama, kako ovaj saziv vladajuće strukture može donijeti promjene. Ja to nisam primijetio. Da je današnja sjednica Doma naroda jedna obična farsa i da su, nažalost, zastupnici SNSD-a u stvari iskoristili da pošalju poruci trojki, da će biti prinuđeni pod navodne znake da donesu prijedlog zakona Ustavnom sudu po njihovoj mjeri. Ako to ne budu uradili, da će oni, kao što su to uradili danas, da će blokirati rad Doma naroda u narednom periodu. Želim kazati da upravo na sjednici Doma naroda svjedočimo raspadu koalicije na državnom nivou. Delegati iz SNSD-a su oborili sve prijedloge zakona na današnjoj sjednici Doma naroda koji su prethodno usvojeni na predstavničkom domu. Pa za SDA ne postoji koalicija od samog početka, oni se bore za vlast, a ne da učestvuju u radu, oni su u fazi čekanja i mislim da se trojka mora izvući iz ralja stranke demokratske akcije, zapravo oni se hrane njihovim neuspjehom. Dakle, mi pozivamo trojku da pokaže liderstvo ovim procesima i mi imamo poziciju u Republici Srpskoj, ali moramo kao odgovorna vlast nositi proces. Špirić je istakao da je bitno da su na sjednici Doma naroda danas bile ratifikacije četiri važna sporazuma, dva iz berlinskog procesa o potrebi edukacije u regionu i o slobodi kretanja i priznavanju diploma, kao i sporazumi financijskog karaktera vrijedni više od 150 miliona evra, a odnose se na oba entiteta.